Gradsko udruženje penzionera u Zrenjaninu u svojim godišnjim planovima pridaje veliki značaj sportskim aktivnostima kao obliku fizičke kulture koja je neophodna za treće doba. Usluge udruženja koristi više od 8.000 penzionera ili oko 30 mesnih organizacija koji se kontinuirano iz godine u godinu okupljaju na raznim sportskim takmičenjima. Govoreći o značaju ovakvog vida okupljanja, predsednik Gradskog udruženja penzionera Slavko Šućurović kaže: A svrha današnjeg okupljanja je prethodno takmičenje pre regionalnog koje se isto održati u Zrenjaninu, da kažem područje grada Zrenjanina, Kikinda i još nekih gradova iz Banata. Sve zajedno čini pripremu za sportsku olimpijadu starih koja će se održati krajem novembra u Vrnjačkoj banji i ona se tradicionalno i održava svake godine u Vrnjačkoj banji. Ja sam vrlo zadovoljen današnjim prisutom, odazvalo se 17 ekipa, negde oko 80 ljudi. Lepo ih je videti raspoložene, spremne da se angažuju fizički, da i ovaj posao kao i sve što su u životu shvatali ozbiljno i ovo shvatili ozbiljno, dobro se pripremili za to. Podršku radu udruženja penzionera pružila je i lokalna samouprava, koja je i ovoga puta neposredno učestvovala u organizaciji sportskih susreta penzionera Zrenjanina. A pored toga što podržavamo sportske aktivnosti svih sportskih organizacija, veoma nam je bitno da razvijamo i aktivno treće doba, znači sa našim dragim penzionerima, da podržavamo njihove sportsko-rekreativne aktivnosti. Veoma nam je značajno da u svakom mesnom odboru penzionera, ali i na ovakvom gradskom takmičenju, vidimo sa koliko žara, želje, sa koliko volje i organizuju, ali i takmiče se u njihovim disciplinama. Želimo pobednicima da se dobro provedu u Vrnjačkoj banji na olimpijadi trećeg doba na republičkom takmičenju. Na šestom sportskom susretu penzionera članovi udruženja su se takmičili u tri discipline: pikado, viseća kugla i metalne pločice. Učestvovalo je 17 ekipa, a za pobednike su proglašeni svi učesnici. Kako se moglo čuti, u udruženju penzionera Zrenjanina uveliko su u toku i pripreme za olimpijadu penzionera, koja će biti održana krajem septembra.